se međunarodna aerodinamika je obaveza da u okviru svake dvije godine organizuje spasilačku vatrogasnu vježbu, odnosno provjeru provođenja plana za vanredne situacije u smislu uvježbanosti svih sudionika, internih i eksternih. Obzirom da ovdje rade pored aerodromskih službi, vatrogasne spasilačke jedinice, kontrole letenja, granične policije i ostali, ovdje su uključeni civilne zaštite Tuzlanskog kantona, zatim Dom zdravlja Tuzla, Živinica, Kalesija, vatrogasne jedinice, cijele tri opštine, zatim imamo nadležno ministarstvo unutrašnjih poslova i vrlo je bitno da se sve mjere radnje i postupci koji su propisani planom za vanredne situacije uvježbavaju i vidi se njihova provodljivost u planu.